ako Srbija želi da postane ekonomski tigar na Balkanu, mora da sledi irski model. Oni su napravili čudo. Ovo je 2006. rekao tadašnji ministar ekonomije Mlađan Dinkić. I njegov kolega iz vlade Božidar Đelić govorio je slično. I to je bila jedna od retkih stvari oko koje su se tada slagali. I Tomislav Nikolić u vreme dok je bio opozicija pozivao se na kelskog tigra. Aleksandar Vučić, kad je postao vlast, rekao je kako Srbija može da postane ekonomski tigar jugoistočne Evrope. A šta je toliko atraktivno u irskom privrednom modelu i kako ekonomski tigar izgleda u praksi, proveravali smo baš u Irskoj. Irska je mala ekonomija, ima svega 5 miliona ljudi. Od toga čak 2,7 miliona ljudi radi. Početkom 90-ih radilo ih je dvostruko manje. Samo 1,3 miliona njih imalo je posao. Nezaposlenost je bila visoka. 25 godina kasnije nezaposlenost je na istorijskom minimumu. Iznosi svega 4%. To znači da u Irskoj ne rade samo oni koji ne mogu. Deca, penzioneri i bolesni i oni koji to iz nekog razloga ne žele. Ekonomija raste, pre svega zahvaljujući velikom prilivu stranih investicija, a državni budžet nema deficit, već ogroman suficit. Da li je zato irski privredni model nama tako privlačan? Pretpostavljam da je to zato što smo kao privreda zaista veoma snažno porasli u poslednjih 25 godina. Nemamo mnogo prirodnih sirovina, dakle nemamo ugalj, čelik, gvožđe, nemamo tradicionalne sirovine koje imaju veće uspešnije evropske privrede, bilo da su Francuska, Nemačka, Velika Britanija. Ali se naša ekonomija zasnivala na obrazovanoj radnoj snazi, na ekonomiji znanja. Mi smo 90. godine, recimo pre početka tih konflikta u bivšoj Jugoslaviji, bivša Jugoslavija je bila ekonomski jača zemlja i bolji standard imala nego što imala Irska. I, znači, ako su oni napredovali, a mi nazadovali, sigurno da postoji razlog. Konkretno, Irska šta je uradila je jako puno uložila u edukaciju. Velika broj visoko kvalifikovanih mladih ljudi mora da donese. To je jedan ogroman kapital i svako ko se bavi ekonomskom politikom znaće da je ljudski kapital jako bitan. Irska ekonomija nije oduvek bila privredni kapitalac. Sredinom 20. veka glavni irski izvozni proizvod bili su ljudi. Stanovništvo je masovno emigriralo u Veliku Britaniju, neke druge evropske zemlje, ali su ljudi odlazili i preko okeana, u Ameriku, jer posla u Irskoj nije bilo. Irska je postala nezavisna početkom 20. godina. Dakle, prvih 30-35 godina postojanja države mi smo na neki način sledili ekonomski model protekcionizma. Pokušali smo da razvijemo našu industriju koristeći zaštitne carine i takse, kako bismo zaštitili domaću privredu. I to zaista nije bilo tako uspešno. Ekonomija je stagnirala tokom tog vremenskog perioda, veoma se oslanjala na poljoprivredu i na neke druge vrste tradicionalnih industrija. Irska je bila veoma tradicionalna i prilično siromašna ekonomija. Imali smo nešto malo izvoza, ali to su uglavnom bile životinje i prehrambeni proizvodi. Ovde je nezaposlenost bila relativno velika, privreda nije bila razvijena. Tih 60. godina velike evropske zemlje imale su veliki privredni rast, a Irska je to tada propustila. Počasni konzul Srbije u Irskoj, Živko Jakšić, u Dublin je stigao baš krajem tih 60. godina. 69. bruto domaći proizvod po stanovniku iznosio je $1.300. Danas je skoro 100 puta veći. 60. godina irska vlada je napravila plan da privuče strane investicije za fabrike koje proizvede nešto drugo sem hrane. Tako da su podizali fabrike, gotove fabrike, zgrade predavali. Davali su subvencije za kapital koji treba da se uloži za mašineriju, koji je varirao zavisi od kraja zemlje. Recimo, Dublin je subvencija bila oko 10%. Međutim, u zapadnoj Irskoj je mogla da se popne do 90%. Šta je onda bila prelomna tačka koja je u Irskoj promenila sve? Zajedno sa Velikom Britanijom, ova zemlja je 1973. ušla u Evropsku uniju. To je iz temelja promenilo ekonomiju Irske. Zahvaljujući našem članstvu,
Prešli smo put od male, zatvorene privrede, prvenstveno koncentrisane na poljoprivredu, do jedne od najbogatijih, najuspešnijih država članica EU, sa neverovatno visokim nivom direktnih stranih investicija. 10 najvećih kompanija na svetu prisutne su ovdje u Irskoj. Članstvo je promenilo irsku ekonomiju, tako što nam je omogućilo da razvijemo naša mala i srednja preduzeća, izvozimo sve svoje proizvode i ostvarimo pristup jedinstvenom evropskom tržištu, koji ima više od 450 miliona ljudi. Počelo je pre ulaska u Evropsku uniju. Moderna irska privreda je zaista počela da se razvija kasnih 50-ih, ranih 60-ih godina, kada je došlo do veoma svesne odluke visokih zvaničnika da otvore privredu, da pokušaju da privuku strane direktne investicije u irsku ekonomiju. Tome je mnogo pomoglo naše članstvo u tadašnjoj Evropskoj ekonomskoj zajednici, ali je ta transformacija zaista počela ranih 60-ih godina. Počeli smo sa kompjuterskim kompanijama koje su imale proizvodnu aktivnost prilično niske vrednosti, ali od tada, tokom narednih 50 godina, sofisticiranost tih proizvoda je porasla. Ti proizvodi sada imaju veću vrednost za irsku ekonomiju. Te kompanije sada zapošljavaju više od 300.000 ljudi, daju ogroman doprinos irskim poreskim prihodima. Dakle, to je bio ključni faktor za irski privredni rast. Ali je i pristup europskom tržištu bio veoma značajan i za domaće irske kompanije. Danas gotovo neverovatno zvuči, ali pre 5 decenija ženama u Irskoj mnogo toga nije bilo dozvoljeno. Zbog velikog uticaja crkve pravo na abortus dobile su na referendumu, i to tek nedavno, 2018. Ali nekoliko decenija pre toga žene nisu imale pravo na rad u javnom sektoru. Pre 73. nakon što se udaju, morale su da daju otkaz u školi, opštini, bolnici, kako bi ostajale kući i gajile decu. Zakon ovdje je bio za žene koje rade u državnim ustanovama i bankama i osiguravajućim društvima. Kad se udaju, morale su da prestane da rade. To se promenilo negde 70. godina. Ali de facto je, recimo, crkva pospešavala, pogotovo među katoličkom delom populacije, pospešavala velike porodice. I realno je, ako ti imaš 6-7 dece, da ti nećeš imati, znači majka neće moći da stigne da radi. Možda po neke starije dane kad deca već porastu. Ali dok su deca mala, ti sa 6-7 dece, svako ko ima svoje dete, jedno zna koliko je to teško, da ne govorim sa 7, kako će to izmasiti. A prosječan broj je bio 6 do 7. A kakav je danas uticaj crkve na irsko društvo i ekonomiju? Ovde je nekada bila ispovedaonica. U ovoj crkvi se 1761. venčao i Arthur Guinness, osnivač pivare Guinness. Njegova bista i danas je tu, ali danas ovo više nije crkva. 2007. ova crkva pretvorena je u pub. Ne, nije bilo nikakve reakcije protestantske crkve, jer se ova crkva više nije koristila u te svrhe. Nije bila osveštana. Za njih je to, dakle, bila samo građa. Sa njihove tačke gledišta, verovatno su prodajom te crkve dobili novac da bolje održavaju druge crkve. Ranije, tamo gde je sada park, odmah iza nas bilo je groblje. Oko 3000 ljudi je tu bilo sahranjeno. Na tom groblju ljudi su prestali da se sahranjuju 40. godina. Više nije bilo potrebe za tim da tu bude groblje. Oni su i to zemljište prodali opštini. Dakle, verovatno im je trebalo da druge crkve ostanu otvorene i doneli su odluku da ovu crkvu zatvore kako bi druge crkve mogle da funkcionišu. Taj crkveni pub jeste dobra metafora, jer očigledno tranzicija u irskom društvu nije bila samo ekonomska, već i socijalna. Društvo se udaljavalo od tradicionalne dominacije crkve, staromodnog razmišljenja. Ta crkva koja je danas pub je puna, ali ne samo Iraca, već i ljudi iz Evrope i celog sveta koji ovde dolaze da rade. Iz Brazila, vaše zemlje, balkanskih država, Rumunije, Bugarske, koji su došli ovde da žive. Mnogi od njih su talentovani ljudi. Razlog zašto velike kompanije ovde ulažu je taj što ti ljudi rado dolaze i žive ovde.
Da, mislim da to jeste dobra metafora Irske koja se menja, Irske u razvoju, Irske koja gleda ka svetu. Iako se Irska, kao i mnoge zemlje sveta, sada suočava sa pitanjima o migrantima i debatama o migraciji. Ova protestantska crkva St. Mary nije jedina crkva u Dublinu koja danas ima drugu svrhu. Konkretno, jedna crkva je pretvorena u turistički ured, tu u centru grada gde je Mori Malone. Jedna crkva je pretvorena u Rusku pravoslavnu crkvu. Znači, izvađene su klupe, okrenuti oltar i sad je to Ruska pravoslavna crkva. Znači, ali bitno je da ste zgrade sačuvane od propadanja, da više nisu skladišta papira. I po meni je to dobro, bolje da je, ako već ne mogu da rade funkciju zbog koje su napravljene, da bar imaju svoje prisustvo u savremenom životu. Ako je crkva koja je postala pub metafora tranzicije kroz koju je prošlo irsko društvo, šta je onda metafora tranzicije kroz koju je prošla ekonomija? Keltski tigar. Ta fraza ušla je u savremene udžbenike ekonomije. Opisuje zemlju koja je od jedne od najsiromašnijih postala jedna od najbogatijih ekonomija Evrope. Sinonim je irskih godina procvata. Od 1995. do 2007. ukupan irski bruto domaći proizvod porastao je 229%. Ali je dobio veliki podsticaj početkom 90-ih kad je vlada odlučila da agresivno smanji porez na dobit. Tokom 80-ih godina taj porez je bio na skoro 50%. Zatim od ranih 90-ih pa nadalje vlada je agresivno počela da smanjuje poresku stopu. U periodu od oko 10 godina ona se spustila na najniži nivo od 12,5%. I ogroman rast investicija se dogodio kad je poreska stopa pala. Dvostruki irac, tako se zove poreska politika koja je ovde u Dublin dovela i Google, i Facebook i druge velike multinacionalne kompanije. A šta dvostruki irac znači u praksi? Da neka američka kompanija, na primjer, ovde može da prebaci svoju imovinu, ali da porez na profit, na primjer, može da plati u nekom poreskom raju poput Luksemburga, na primjer. Dvostruki irac je bio mehanizam koji im je omogućio da smanje svoj poreski račun. Imali su dve kompanije u Irskoj, od kojih je jedna bila poreski rezident ovde, a druga nije. Dakle, to je bila tehnika. Ali u praksi, efekat toga je bio da se omogući da se novac kreće kroz Irsku i da se smanje njihovi poreski računi. Ti imaš firmu koja je u Irskoj i firmu koja je u Americi. I, znači, sa jedne strane dobije otpis poreza i s druge strane dobije otpis poreza. To je taj Double Irish. Znači, ta neka poreska investicija za američke firme da vrše operacije u Irskoj. A ono što je u poreski raj otišlo, iz poreskog raja je i procurelo. Luxembourg Leaks, tako su se zvala dokumenta koja je 2014. objavio Međunarodni konzorcijum istraživačkih novinara, a koja su pokazala da su multinacionalne kompanije, poslujući preko Irske, svoje poreske obaveze umanjile za nekoliko milijardi evra. Deo tog konzorcijuma bio je i Irish Times, a novinar Cliff Taylor izveštavao je o tome. Vremenom su neke od tih praksi postale kontroverzne, jer su druge evropske zemlje videli Irsku kao previše agresivnu u uzimanju poreskih prihoda koje su one mogle da uzmu kroz svoje poreske prihode. Tako se dvostruki irac našao na meti OECD-a i Evropske komisije. Kada su OECD i Evropska komisija irsku poresku politiku opisali kao kontroverznu, u njenu odbranu je stao Bono Vox, frontman grupe U2. Mi smo mala zemlja, mi nemamo veličinu. Naša veličina je u tome da budemo pametni i inovativni. A to što vi zovete kontroverznom poreskom politikom, nama je donelo jedini prosperitet koji smo videli za života, rekao je tada Bono Vox. Ovde, uz obalu reke Liffey, danas se nalazi Google. Baš tu, na reci Liffey, koja protiče kroz Dublin i deli ga na dva dela. U2 je 1984. snimio spot za svoj čuveni hit Pride. Ali ova reka nije jedino što povezuje multinacionalke i Bono Voxa, frontmana grupe U2. Kompanije za plaćanje autorskih prava grupe U2 također su koristile istu poresku politiku kao multinacionalne firme da umanje svoje poreske obaveze. Da, to je veoma zanimljivo jer je i grupa U2 očigledno koristila ove poreske aranžmane u inostranstvu kako bi smanjili svoje poreske račune.
Argument Irske je bio da smo mala zemlja i da smo imali pravo da koristimo poresku konkurenciju da privučemo kompanije da investiraju ovde. Zato je irska stopa poreza na dobit bila 12,5% dugi niz godina. Sada je povećana na 15%. To je još niže od onoga što se naplaćuje u mnogim drugim evropskim zemljama, pa čak i u Americi. Međutim, nisu samo OECD i Evropska komisija smatrali da je irska poreska politika, koja je pogodovala multinacionalkama, bila nefer. Slično su mislili i domaći investitori. Neki od njih to i danas misle. Iako su pravila EU značila da su, na primjer, iste poreske stope morale da se naplaćuju domaćim kompanijama kao i stranim kompanijama, ali domaće firme su se žalile kako strane kompanije imaju pristup vladi, kako mogu samo da pucnu prstima i dobiju sve što požele, da se za njih menjaju pravila i da vlada ne sluša domaći sektor koliko strane firme. Grupa novinara iz Srbije kao deo programa delegacije Evropske komisije u Beogradu nedavno je posjetila Irsku. U Enterprise Irelandu, agenciji za podršku preduzetništvu, objašnjavaju da ista podrška važi i za domaće i za strane firme. Domaći privatni investitori uvek žele više. Imamo sjajnu organizaciju u Irskoj koja se zove Scale Ireland. To je neka vrsta političke aktivističke organizacije koja vrši pritisak na vladu da učini više za investitore u ranoj fazi biznisa. I u nedavno usvojenom budžetu napravljen je niz promjena koje su donele poreske olakšice za startupe, za ranu fazu biznisa. Imamo višak u kasi i svako ima različite ideje o tome na šta da potroši novac u Irskoj i naravno da svako želi svoj deo kolača. Jedan od domaćih preduzetnika koji je koristio pomoć irske države je i Brendan Node. 2012. je osnovao kompaniju Learn Upon. Od Enterprise Irelanda dobio je 600.000 evra pomoći. Danas ima imovinu vrednu 56 miliona evra. Kompanija se bavi edukacijom i obukama za zaposlene, a svoju kancelariju imaju u Srbiji. On je jedan od onih irskih privrednika koji smatraju da je i domaća privreda profitirala od poreske politike i dolaska velikih stranih firmi. Pretpostavljam da uvijek postoje razlozi za i protiv. Iz naše irske perspektive je dobro da imamo kompanije kao što su Google i Meta, Amazon i druge. Ja mislim da je to dobro za ekonomiju, da su strane kompanije ovde zaposlile ljude i investirale novac. Mislim da smo mi kao ekonomija profitirali od dolaska tih kompanija. Ipak, multinacionalne kompanije i kontroverzna poreska politika koju zovu dvostruki irac, svoj epilog dobila i na sudu. Evropski sud pravde u Luksemburgu presudio je da kompanija Apple treba da plati 13 milijardi evra odštete, jer ju je irska država omogućila da plati znatno manje poreze. Irska vlada nije htjela da to prihvati, u stvari oni su zajedno sa Apple branili na sudu, jer taj novac odjednom, pre svega, ne odgovara ekonomiji, drugo, bi uticao i na sve ostale investicije i ugrozilo možda te investicije. Međutim, Evropski sud je to presudio i to je svršena stvar. Za Evropsku komisiju to je bila velika pobeda. Hoće li za Irsku i njenu ekonomsku politiku privlačenja stranih investicija to biti veliki poraz? Hoće li uticati na priliv stranih investicija u Irskoj? Mislim da hoće, ali da je možda važnije ono što će se dogoditi u narednih nekoliko godina. Ako Donald Trump pobedi na američkim izborima u novembru, on je obećao da će smanjiti porez na dobit u Sjedinjenim Američkim Državama i učiniti da za američke kompanije bude povoljnije da investiraju u Americi nego u inostranstvu. To je pretnja Irskoj. Irska je deo šireg poreskog sistema OECD-a. Stotine ljudi zaposleno je u različitim multinacionalnim kompanijama i za njih smo jako evropsko čvorište. Dom smo za mnoge globalne firme. To ne vidim kao problem. Naša radna snaga je veoma kvalifikovana, obrazovana. Daleko smo odmakli u razvoju veštačke inteligencije, tehnologije. Imamo veoma stabilan politički sistem koji je veoma posvećen stalnom članstvu Irske u Evropsku uniju i to je ono što multinacionalne kompanije zaista cene. Tako da će Irska nastaviti da bude veoma sigurna kuća za strane kompanije koje žele da investiraju u rastuću irsku ekonomiju.
Međutim, gotovo neverovatno zvuči problem koji Irci sada zbog toga imaju. Taj novac koji je Apple izgubio na sudu stigao je u budžet, ali su stigle i dodatne pare, jer strane firme sada plaćaju veći porez na dobit, pa državna kasa sada preliva. Irske vlasti novac ne mogu da potroše. Pa, znate šta, najviše problema počne u porodicama i u srpskim kada neke pare uđu u kuću pa treba da se podele. I tu je uvek bio problem i kod svih je to problem. Ali konkretno mislim da irska država bi trebalo, po mojem mišljenju, treba se fokusira o ulaganju u socijalne programe. Ali problem za vladu je što privreda već radi u punom kapacitetu. Treba nam više prostora za stanovanje, više energetske infrastrukture, vodovodne infrastrukture. Veoma je teško naći ljude da to rade. Teško je taj novac potrošiti i bez povećanja inflacije. U zemlji je vrlo malo slobodnih kapaciteta. Teško je naći građevince, inženjere. To je problem koji vlada ima, jer privreda već radi punim kapacitetom. Multinacionalne kompanije u Irskoj su pomrsile još neke račune. Zbog toga što su svoje bilanse prenele u Irsku, bruto domaći proizvod se prenaduvao. Tako je 2015. irski bruto domaći proizvod porastao čak 25% i 2021. taj rast bio je dvocifren. Ipak, da li je novi irski bum u Irskoj razlog za slavlje? Leperkon je mitsko biće u Irskoj. Zli patuljak koji ćup sa blagom krije na kraju duge. Leperkon je mit i leperkon je iluzija. I ako je tako, zašto onda Nobelovac Paul Krugman irsku privredu opisuje kao leperkon ekonomija? Šta je mit, a šta je iluzija u irskom privrednom rastu? Leperkon je mitsko biće, iluzorna figura, patuljak za koga ljudi pretpostavljaju da ga možete sresti na selu, ali nije stvaran i mislim da je to koncept, zato je taj termin koristio Paul Krugman. Da obuhvati aktivnosti koje nisu stvarne, nemaju realan doprinos ekonomiji. Više je tu reč o određenim radnjama i transakcijama u kojima se firme bave da bi minimizovale svoju poresku obavezu. Ali važno je istaći da mnogo aktivnosti multinacionalnih kompanija jeste realno. Prvo, ovde se proizvode i prave mnogi proizvodi i usluge. To je realna ekonomska aktivnost koja se odvija u Irskoj. Realne plate se isplaćuju mnogim zaposlenima u stranim kompanijama. Zaista bi bilo nepravedno karakterisati svu aktivnost multinacionalnih firmi kao neku vrstu leperkona. Promena pravila na kojima je insistirao OECD je podrazumevala da mnoge velike kompanije moraju da premeste svoje žigove, licence, svoje autorska prava iz zemalja poput Kajmanskih ostrva i tradicionalnih poreskih rajeva u Irsku. I to su uradili zbog novog poreskog pravila koje je govorilo da ta sredstva moraju biti na mestima gde kompanije imaju stvarnu ekonomsku aktivnost. A sve te kompanije već zapošljavaju hiljade ljudi ovde. Tako da su premestili tu imovinu u Irsku. Ali to je dovelo do velikog povećanja investicija u Irskoj. To se računalo kao dodatno ulaganje i napravilo potpunu zbrku od naših ekonomskih cifara. Leperkon ekonomija se smatrala pežorativnim opisom. To je ovde shvaćeno kao uvredljiva fraza za Irsku. Ima jedan izraz koji se ovde koristi u neformalnom terminu, zove se Viagra ekonomija. Znači imate GDP, društveni proizvod, koji je jako velik i inflasiran velik. Znači, realan GDP i prikazan GDP. Što je razlika? Jedan ogroman procenat tog GDP-a zapravo samo prolazi kroz Irsku, ne ostaje. Nema više kelskog tigra. Tim rečima je u jeku velike svetske krize 2008. The Economist izvestio o krahu irske privrede. Sve je, baš kao i u Americi, počelo rastom cena nekretnina i hipotekarnim kreditima, a kada je taj prenaduvani balon pukao, kriza se prelila i na ostatak tržišta. On je umro 2008. godine kada je došlo do pada tržišta nekretnina, gde je jedan veliki balon koji se bio naduvao, izduvan preko noći, 1-2-3 godine su oni bili prilično u teškoj situaciji. Zato što, recimo, nisi mogao da koristiš neke metode makroekonomije, recimo da se smanje troškovi zaposlenih tako što ćeš ti sad da devalviraš lokalnu valutu. Stari trik. Oni to nisu mogli da rade pošto su bili deo eura, a Nemci su držali kurs eura.
Znači, oni su morali da zatežu kaiš. To je bilo prilično teško. Par godina ovde bilo dobrog stezanja, to ne baš par, to je bilo možda čak 5 godina, skoro 4-5 godina. Bilo je tu i nezaposlenosti, bilo je tu problema dosta. Znači, primjera radi jedan veliki procenat poljske emigrantske populacije se vratio u Poljsku jer je bio bolji život tamo u Poljskoj nego ovdje. Spasavanje kelskog tigra koštalo je više od 80 milijardi evra. Posle bliskog susreta sa smrću, kelski tigar se probudio. Taj, da kažemo, kelski tigar je oživeo. Počeo je da se oporavlja, da kažemo, od 2016. 17. Nažalost, onda je došao COVID, pa je tu, da kažemo, stalo za 1-2-3 godine. Međutim, od tada to je ponovo u porastu, tako da danas, tako reći, nema nezaposlenih u Irskoj. Sada smo kelski tigar nove generacije i to očigledno nosi opasnosti od pregrevanja privrede. Kao što su poteškoće u pronalaženju radnika, neke vrste usporavanja. Inflacija raste. Irska je sada skupa zemlja. Ljudima koji ovde dolaze ili ljudima koji trenutno žive ovde, veoma je teško da nađu kuće koje su pristupačne, bilo za iznajmljivanje ili za kupovinu. Nekretnine su skupe. Dakle, svi ovi faktori bi mogli da uspore ekonomski rast u narednih nekoliko godina. Iz ćupa zlog patuljka leperkona, koji se krije na kraju duge, blago sada preliva. Ekonomija kelskog tigra sada se nalazi u krizi viška, krizi suficita. U budžetu ima više para nego što im treba. Na tržištu ima više zaposlenih nego što im treba. Među zaposlenima ima više obrazovanih nego što im je neophodno. Čak 2/3 njih ima fakultetsku diplomu. Možda tako izgleda ekonomski bum sa one strane duge. Ali kad se milijarde iz ćupa zlog patuljka sada proliju na ekonomiju koja radi u punom kapacitetu, hoće li inflacija stići sa ove strane duge? Guverner Centralne banke Irske, Gabriel McLaughlin, ovih dana upozorava da sa prekomernom potrošnjom dolazi i prekomerni rast cena. Osvetu zlog patuljka leperkona irski guverner nije spominjao.